Počev od 20. marta javno komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo dezinfikuje ulice i frekventne saobraćajnice svaki drugi dan, ukoliko vremenski uslovi to dozvoljavaju. U toku jedne akcije utroši se između 170 i 200 litara dezinfekcionog sredstva, odnosno između 11 i 12 autocisterni sa po 6000 litara rastvora. Dezinfekcija se odvija u vreme policijskog časa između 17 i 22 sata. Ako primetimo, ako ustanovimo da temperature idu u minus te večeri, onda akciju preskačemo i odlažemo za naredni dan. Pa u principu to su centralne gradske ulice, Trg sinagoga, Trg Republike, Korzo, šetališta, Aleja maršala Tita, Matka Vukovića, Beogradski put, da ne nabrajam dalje.